Pomaže Bog, draga braćo i sestre. U prethodnoj emisiji govorili smo na temu Svete tajne crkve. U današnjoj emisiji govorit ćemo na temu Svete tajne krštenja. Svete tajne crkve su sveštene radnje u kojima se na vidljiv način prenosi nevidljiva božanska blagodat i daje se onima koje je primaju. Od strane koga se svršavaju? Od strane sveštenstva, kanonskog sveštenstva i episkopata koji je upravo prisutan i koji svoj kontinuitet ima putem apostolskog prejemstva. A apostolsko prejemstvo označava putem nasleđivanja. Upravo blagodati Duha Svetoga koji neprestano osenjuje svakoga od nas koji smo u jednoj velikoj zajednici, a ta velika zajednica je bogočovečanska zajednica koja nosi naziv crkva. Svete tajne u istočnoj, u jednoj svetoj sabornoj i apostolskoj crkvi, upravo po učenju otaca crkve, predstavlja kako svete tajne, taj broj 7, koji je preuzet iz latinske scholastike, tako i sve sveštene obrede koji se svršavaju, a također i dogmate crkve i, po rečima mitropolita Amfilohija blaženopočivšeg, svaki odnos naš sa Bogom, kada prizivamo Duha Svetoga, jeste sveta tajna. Ali osnovna sveta tajna je ovaploćenje Bogočoveka, Gospoda Isusa Hrista. Kako bismo postali članovi bogočovečanske zajednice, tačnije kako bismo uzeli učešća u bogočovečanskoj zajednici koja se zove eklisija, odnosno crkva, potrebno je da primimo svetu tajnu krštenja. U prva četiri veka, i kao krunuta prva četiri veka, imamo romejskog cara koji je sazvao prvi vaseljenski sabor sve 325. godine u Nikeji, svetog ravnoapostolnog cara Konstantina, koji se krstio neposredno pred svoju smrt. Na osnovu njega, a i mnogih drugih svetih otaca i careva pravoslavnih, hrišćanskih, možemo jasno da uočimo da su se u prva četiri veka ljudi krštavali pred smrt. To je praksa koja je vladala. Ali ujedno, kada su apostoli krštavali i apostolski učenici u prva dva veka, krštavali su i malu decu. Danas se postavlja osnovno pitanje. Da li je potrebno krštavati malu decu ili odrasle ljude? Postavlja se pitanje ugrožavanja ljudske slobode. Da li crkva ugrožava ljudsku slobodu ili zašto nameće krštenje? Naravno, ove tvrdnje nemaju svoje uporište u učenju i u dogmatima Svete Saborne i Apostolske crkve, pa tako i naše pomesne Srpske pravoslavne crkve. Crkva dozvoljava svakom verniku da pristupi svetoj tajni krštenja po svojoj slobodi. Svetu tajnu krštenja je moguće obaviti po rođenju deteta, ali je moguće da se i ljudi krštavaju u poznom dobu života. Ali ono što je jako bitno jeste da se osoba ne upokoji, a da prethodno nije primila svetu tajnu krštenja. Jer što osoba ranije primi svetu tajnu krštenja, to je blagodat Duha Svetoga na njoj. I zato je jako bitno. Kad je blagodat Duha Svetog na njoj, ta osoba može da primenjuje na sebi, tačnije da se osvećuje primajući druge svete tajne koje crkva kao bogočovečanska zajednica daje svakom čoveku. Sveta tajna krštenja ima više elemenata i zahteva mnogo više emisija, mi ćemo pokušati da kažemo ono što je suštinski. Svaku svetu tajnu svršava sam Gospod. Tačnije, kroz svaku svetu tajnu dejstvuje sam Gospod, naš Bogočovek Isus Hristos.
Tako da i sveštenik kanonski ili episkop koji krštava nekoga ne izgovara formulu koja je svojstvena rimokatoličkoj verskoj zajednici, a to je krštavam te. Ne, u pravoslavnoj crkvi sveštenik izgovara formulu koja je suštinska u svetoj tajni krštenja. Krštava se sluga Boži u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I sam pojam krštenje vodi poreklo od grčke reči baptizma, a ta reč označava pogruženje. Istinito i pravo krštenje jeste trokrotnim pogružavanjem u vodu u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Međutim, u određenim vremenskim periodima i u određenim vremenskim okolnostima koje često ne dozvoljavaju ljudima da se krštavaju u tekućoj reci ili eventualno krstionici koja je pristupačna čoveku da može da se pogruzi, najčešće se primenjuje oblivanje tog istog krštavanog. Ali, da kažemo, pravoslavna crkva praktikuje da se osoba krštava trokrotnim pogruženjem u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Pre nego što dođe do samog dela čina krštenja, pogruženja, prethode egzorcističke molitve. U svetoj tajni krštenja se izgoni nečisti duh, odnosno nečastivi izlazi iz čoveka i sa njim čovek završava. Ukoliko sledi Božije zapovesti i ukoliko umnožava talante koje je dobio na svetoj tajni krštenja, a one su upravo izražene u čovekovoj čistoti. Sveti apostol Pavle piše, vi koji se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. I onaj koji se krštava, oblači se u odeću pravde, rizu neukaljanu, oblači se u belinu, koja simbolizuje čistotu čovekovu koju zadobija pri svetoj tajni krštenja. Tako da je neophodno da pre svete tajne krštenja osoba prođe kroz katehizaciju. A katehizacija označava podučavanje, katehizis, veronauku, kroz praktičnu veronauku gdje će prisustvovati Božjoj službi do trenutka kada sveštenik na svetoj evharistiji liturgiji kaže vi koji ste oglašeni, vi koji se spremate za krštenje, iziđite, niko od oglašenih da ne ostane do tog trenutka. A šta se daje onome koji se sprema za sveto krštenje i na koji način da to crkva sprema? Pa kroz slušanje svetog evanđelja i kroz slušanje apostola. Apostol je jedna knjiga koja se čita na svetoj liturgiji u kojoj su izložene poslanice svetog apostola Pavla, svetog apostola Petra i Jakova, otkrivenje svetog Jovana koje nije ušlo u kanon i koje se ne čita u konkretnoj knjizi apostola, ali se čitaju dela apostolska, koji nam predstavlja jedan suštinski izvor za samu svetu tajnu krštenja, koji je ustanovio i sam Gospod Isus Hristos. Kao posljedica prvorodnog greha jeste upravo greh koji smo i mi sada nasledili, sa kojim živimo, a upravo taj greh je onaj koji spira sveta tajna krštenja. Ali mi, ukoliko živimo u zajednici sa Hristom i ukoliko se trudimo, mi se iznova obnavljamo, ali zbog naše grešnosti, naše palosti, naše slabosti, mi putem svete tajne krštenja, iako u njoj osjetimo blagodat Carstva Božijeg, mi se u potpunosti ipak ne očistimo zbog našeg života. Svetom tajnom krštenja se u potpunosti čistimo, ali našim životom se u potpunosti ne čistimo, tačnije i dalje ostajemo grešni. Pored egzorcističkih molitava u svetoj tajni krštenja, postoje i molitve koje se čitaju za oglašene, tačnije one koji se spremaju za svetu tajnu krštenja. Sveti apostol Pavle u poslanici Rimljanima i govori o svetoj tajni krštenja. Ili zar ne znate
da svi koji se krstimo u Hrista Isusa, u smrt njegovu se krstismo. Tako se s njim pogrebosmo kroz krštenje u smrt, da bi kao što Hristos ustade iz mrtvih slavom očevom, tako i mi hodili u novom životu. Jer ako posado smo sjedinjeni sa oblikom smrti njegove, onda ćemo i sa vaskrsenjem. Znajući ovo, da se stari naš čovek razape sa njime, da bi se uništilo tijelo grehovno, da više ne robujemo grehu, jer ko umre, oslobodi se od greha. Ako li umre smo sa Hristom, verujemo da ćemo i živjeti sa njime. Znajući da Hristos, ustavši iz mrtvih, više ne umire, smrt više ne vlada njime. Jer što je umro, grehu je umro jednom za svagda, a što živi, Bogu živi. Tako i vi smatrajte sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu u Hristu Isusu, Gospodu našem. Amin. U današnjoj emisiji govorili smo o prvoj i osnovnoj svetoj tajni krštenja. Pa bismo ukratko sumirali ono što smo govorili. Svaku svetu tajnu svršava sam Gospod. Činodejstvuje, dejstvuje sam Hristos Bogočovek. Sveta tajna krštenja je osnovna sveta tajna kojom postajemo zajedničari, tačnije ulazimo u zajednicu koja se zove crkva, jedna sveta saborna i apostolska. Primajući u toj istoj crkvi i ostale svete tajne, obnavljamo blagodat koja nam je data kroz krštenje i upravo postajemo, ostvarujemo svoju zajednicu sa Hristom Bogočovekom. Sveta tajna krštenja sastoji se iz molitve za oglašene, egzorcističke molitve, ali ono što je ključno jeste trokratno pogružavanje u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Neposredno posle izgovaranja ovih reči sledi sveta tajna miropomazanja, o kojoj ćemo nešto više reći u narednoj emisiji. Gospodu i Bogu i spasu našem Isusu Hristu, neka je slava i hvala u sve vekove vekova.